A ukoliko živite na Novom Beogradu ili ljubitelj je vožnje biciklom, vrlo teško ćete proći savskim nasipom. Mada ima onih koji se bore protiv svih onih koji nelegalno, protiv nelegalnog saobraćaja, gradnje na savskom nasipu i proteklog vikenda je preko 300 biciklista blokirao motorni saobraćaj na savskom nasipu. Pored brojnih incidenata sa vozačima motornih vozila, vožnje blokada uspešno je održana i dogovoreni su novi protesti. Tim povodom naši gosti, Veljko Popović i Oliver Ilić iz neformalnog udruženja građana Savski nasip. Dobro jutro i dobrodoš Dobro jutro. Dobro jutro. Hajde vas da pitam, dakle, kako, kako je protekao protest? Pa dobro, mi smo zadovoljni, dosta ljudi je došlo, podržali su tu ideju, m, mm -hmm. upoznali smo se sa novim ljudima, razmenili kontakt, jer je to jedini način kako mi u stvari i da dođemo do nekih, mi smo obični građani, niko od nas, svi imamo neke svoje živote, ljubavi, posao i sve to. I ovo je sada već peta godina kako pišemo o problemu Savskog nasipa, o problemu vodosnabdjevanja, o problemu o poplovama, jer taj nasip je dimenzionisan, pravljen upravo da zaštiti preko 100.000 ljudi od poplava i da obezbedi da građani Beograda imaju zdravu i jeftinu vodu za pić. Dobro, a kakva je zapravo realna slika Savskog nasipa? Kako to pa, izgleda? A realna je slika da ljudi zapravo koriste samo dva kilometra nasipa, 8 km, 8 km tog nasipa je zapravo njima nedostupno. Mislim, dostupno je, možete ići, ali bukvalno ono što kažu ljudi na sopstveni rizik. Šta to znači? To znači da ako se šetaju ili biciklima se voze, oni su u opasnosti da ih ljudi zgaze, odguraju sa strane, prosto taj nasip je od, od automobila. Otet. Automobila, to su ljudi koji imaju vikendice tamo, u koritu reke su napravili čitave zamke, to je prosto neverovatno. Čak se po, sad primećujemo pojavu da je taj nasip se koristi kao put za Jakovo, da ljudi ne bi išli ledinama i semaforima, da nerviraju ih semafori i oni lepo nasipom idu i idu skoro tamo ledine, Jakovo i tako da. To je strašno, to zaista ljudi sa decom odu da pokažu deci tu šumu, kažu evo ovdje sam ja odrasto, to se skače u jarak sa strane i to je bahatost neviđa. Inače, generalnim urbanističkim planom tu zapravo Postoji biciklistička staza? Biciklistička ruta za Jakovo, da, i postoji i saobraćeni znak koji upravo definiše to. Tamo su nadležni potrošili 300.000 eura, imamo dokument da postave solarnu rasvetu, navili su da je solarna rasveta, rasveta postavljena da bi je obeležila pešačku stazu, pešačka staza nikada nije obeležena, rasveta je postavljena, nikad nije radila, to je tamo deo koji vodi prema Nikolićevim kućama, mhm. tu se da upravo tu, ne znamo zašto to, ali eto, i za to smo bacili novac. Da, evo sad imamo prilike naši gledoci da vide sve te da, koje se nalaze. Da, evo ovo je upravo odličan primer gde se vidi da su pojedinci potpuno... Mislim, to nisu naše reči. Vrlo je bitna stvar da mi ovo su reči struke. Eminentni profesori su se oglasili. Prošle nedelje je bilo 150 godina proslave, 150 godina savježni inženjera i tehničara u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Oni su izdeli upravo Biltenu u kome su upravo naveli savski primer kao očigledne, najočitiji primer gde je država potpuno nemoćna da zaštiti e, osnovne, da, da ispuni svoj... Mislim, prosto je nevarovatno da ova država nije u stanju da zaštiti vodu izvorište dakle, skoro dva miliona ljudi dobije. Ovo što vidimo plavo, to su... Reni Bunari, ovde na 20 metara svuda onako se nalaze cevi ispod zemlje, to su bušne cevi, to su drenovi, odakle dobijamo vodu za piće. Skoro 2 miliona ljudi dobija vodu za piće, tu se nalazi preko 100 automobila parkiranih. Samo 5 litara ljudi otpisuje jedan ovaj Reni Bunar na 25-30 godina. To no, je ogroman trud. Da je ovdje dozvoljeno da pogledajte koliko tu ima vikendice. Vikend, profesori ti... su, znači, nevo na, na predavanju Dobro. pre 5 dana upravo naglasili da ovako Ovako nešto, ne postoji država na planeti i zemlji gdje je moguće ovakve stvari da se dogode. To se mesecima gradilo gde su ljudi su samo posmatrali ko ništa. To ne postoji. E ste se vi obraćali? Apsolutno, mi smo podnali preko 400-500 prijava do sada nadležima. Jednostavno, to je... Kome ste se podnosili prijave? pa podnosili smo pre svega smo podnosili Beograd vodama Srbija vodama koje su nadležne sekretariatu za saobraćaj da, da da obezbedi to nažalost da se dobili neki odgovor pa jesmo mislim pa slušajte mislim se znači to pa jesmo kakav odgovor je Vi. Pa, na primjer, na samom nasipu, pristup nasipu si je sad napravljen, ne zna se ko preko zelene površine, mi smo tražili da se ukine, onda nadleži, na primjer, Beograd vode godinama tvrde, tamo je 17 rampi nasipskih koji su tu postojali od kada je nasip konstruisan i postojali je tamo, Beograd vode 17, navode da oni nemaju para da, da, da poprave nasipsku rampu, nasipska rampa je parče gvožde, neko što je više od par stotina eura, mislim... Da bi sve to bilo još luđe kad su došo mislimo imali poplave u Obren, ako se sećate 2014. Direktor Beograd voda inače iz Obrenovca kad su dok je narod bio poplavljen helikopter je došao da spase upravo direktora Beograd voda. To možete pročitati u novinama. Znači samo su njega spasili čoveka koji nije, koji nije imao novac da odvoji za rampe, Rekao je da nemaju oni pa mislim da naglasimo Reći. druga strana nisu ti ljudi koji imaju vikendice. Druga strana je država. Da, da, dakle nisu problemi oni koji imaju Kod vas u presingu je Šapić rekao da oni da ima pare, on ne bi rušio. To je njegova zakonska obaveza. Ne može on da odlučuje da li oće ili neće. On je, znači u presingu čovjek rekao na televiziji i da imam pare u budžetu, ja neću rušiti. To A čekajte, čije je duže? Ko treba da, da to Pa, na primjer, da, da dođe do toga, ali nekako... Opština, to se, to se žonglira između opštine ili grada, ali Zato, grad, sti. recimo. Da, ali u principu to se ruši. Ljudi treba da znaju. Po zakonu, se to ruši o trošku tih ljudi. Vi ćete srušiti i njima naplatiti rušenje, kao što se ruši svugde po gradu. Čekajte, vi zaista mislite koliko ovdje ima vikendica? Oko 300 Oko vikendica. Oko 300 vikendica, da će neko srušiti 300 pa, vikendica. Pa mislim da će srušiti. Pa, Apsolutno, morat... neće, znate šta, ne mislimo. To će se sigurno desiti. Mislim, to je potpuno samo pitanje sada očigledno da ova vlast je nespremna. Mislim, to pokazuje koliko je ova vlast jednostavno slaba da zaštiti vitalne interese. Mislim, Beograd. Vi, što... vi protestujete od 2008. godine? Ne, mi protestujemo, Nego... Mi smo se okupili 2013. O, a ovaj problem je otprilike počeo da se stvara po satelitskim snimcima. Se jasno vidi kada su ti objekti sazida sreća postoje. Negde oko 2008. 2009. najveći broj u roku od praktično 18 meseci je niklo preko 150 objekata koji tu nisu postojali. Ni ti je i gde dozvoljeno na takvom zemljištu uopšte se zidaju takvi obje. Na 20 metara se nalaze cevi u to koji... Tako dakle, ove vikindici su sve nelegale. Apsolutno, sve do jedne. Znači, te nikakve nekakve odobrenje ili to Neka rješenja koje su, na primjer, Beograd korumpirani, neki iz Beograd vode izdavala, nisu validna. Jednostavno, postoji prostorni plan i zakon o vodama. Svi ti neki ugovori, rešenje moraju da budu u skladu sa krovnim zakonima. To je sad kao kad biste vi sad došli u vašu firmu i sad vaš neko došli i dao sad neko ovde da vi radite 50 sati dnevno ili da ne mogu ove ono. Jednostavno razumim. mora da taj neki zakon i ugovor o kojim da budu u skladu... Oni kažu da su predali za legalizaciju. To je sad kao... Odlično, više, ja sam predao, ne smete da me dirate. Problem je ko je primio uopšte to, te papire za legalizaciju. Znači, oni ne smiju da budu tu. Nema tu šta da se legalizuje. Tu ne postoji, znači ti plat... Ovi objekti što vidite, znači po rečima profesora, to nisu, t... oni direktno, oni prave nasipe koji direktno bujični tok reke usmoravaju na nasip. Želimo da kažemo da nasip, kada dođe do, pop, do rušenja nasipa, ne dođe zbog toga što se voda prelije, nego dođe do, do, do rušenja nasipa dođe jer se on protrese. Evo je ovdje sad ove ruta prema... Da se on dođe do sufozije. Najveća poplava koja se desila u Srbiji 65. upravo kad je nasip na Dunavu upravo od toga. Tada je bila velika sreća zato što se to desilo nepored naselja, Novi Beograd je opština koja ima 200.000 ljudi. Mi ovde danas gde sedimo, ukoliko do toga nećemo moći, morat ćemo da plivamo. To šteta će se meriti u stotinama miliona eura. Zbog 300 ljudi koji su ne poštuju, zato što imaju neko ili su politički moćnici. Ne zaboravite, tamo kući imaju Tomislav Nikovlić, Bačević, Ljubiša buha čume. Nismo mi to, to se vrti u novinama, u medijima. To je jednostavno... Tu a, nema, nema a je... stranaka u principu. Aha. Vi kad pogledate, Šapić, Vesić, svi oni rade u istom pravcu, to je da ne rade ništa. Ma ovo pitanje. Ovo da ne, ne sme ništa. da bude političko. Nije Znate, to... snabdevanje jednog grada vodom za piće, zaštit od poplava, mislim, to ne sme da bude političko pitanje koliko oni razmišljaju uopšte o tome svi ti ljudi koji su izgradili vikendice. Kakva je infrastruktura tamo? Ali pa ima? vidite po objektima da, Kako, pa to, kakve. To ne izgledaju ne kao socijalno. Ne izgledaju. Pa da. I dvorac. Tu se neka demagogija. Vladi, moj otac je penzioner koji je prodao stan i došao tu da živi. Ma dajte, molim vas, imate zgrade sa, sa osam klima na njima. Bahatost je neverovatna. Neverovatna bahanost, to, to da vi danas imate agenciju, mi, ukoliko koje prodaje državno zemljište, od izvorište za 4000 €. Mi, mi smo zvali čovjeka na oglas. Mi smo zvali čovjeka na oglas da, možete da vidimo. Možete sad čovjek prodaje da plac, prodaje. Ma da, da, kaže sve prodava. Da da, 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 tako je. Mogu li možda da kupite na Kalemegdanu sutra koliko da... tako nastavimo, doći ćemo do toga da će se prodavati ta šmajdan Kalemegdan. Sve će se prodavati. Razumete, prodat ćemo i pionirski park jer će neko graditi i reći da on ima dozvolu da kupe da. autobusku kartu i da mu ta autobuska karta, pošto ona vodi do pionirskog parka, omogućeva da on prisvoji taj park. Naravno, on će slučajno biti politički podoban ili će biti moćan. Vi nećete odustati od, ne, od protesta? Ne, sad je tek još bolje. Sada, znači, sve više ljudi nas prati. Trenutno nas skoro 15.000 ljudi prati. Nažalost, osuđeni smo na te društvene, mislim, nažalost, tu smo na društvenim mrežama u Ukoliko imate priliku, pogledajte predavanja. Mi smo snimili to upravo tih, prav, tih samo tri minuta. To je dramatične su reči. Nažalost, nijedni mediji to nisu preneli. Ukoliko odete na Facebook i otkucate Savski nasip ili na Twitter, moćete to da pogledate. Puno nam znači da pogledate, da udarite like, sviđa nam se. Mi ćemo kontaktirati. Šta god želite da nas pitate, pitajte nas ukoliko možete da pomognete. Pomozite. Kada je sledeći protest? Pa, sve to improvizacije, iz... Evo sad dodemo pa pričamo, kažem, mi smo obični ljudi, ja se bavim računarima, nije bi palo na pamet da ću se baviti zakonom o vodama iz 96. 2002. 2010. Jednostavno nisam planirao da se bavim drenovima, reni bunarima. Nije to nešto čime su u normalnoj državi bave obični. Ko na kafi priča o drenovima? Mislim, kad odete pričati o nekim drugim temama... A su vas kontaktirali možda neko iz političkih stranaka? Apsolutno, da. Pokušali. Mi smo inicirali Očigledno da je ovo primećeno i pred ove izbore, ukoliko ste primetili da su se većina političkih opcija interesuje, to je bila vrlo aktualna tema, ali možemo primetiti da sve prethodne vlasti nisu u stvari obavljale svoje elementarne obaveze da zaštite građane. To su upravo ono odnosno... Nemamo tu, tu nekih opredeljenja. Mi imamo snima gde je Đilas govorio sa Zoranom Mihajlović kad je gostom na televiziji da je govorio da on neće da ruši, da on ne može da... A Zorana Mihajlović ga kako je on bahat i to. Tako A da... onda je Tomislav Nikolić nastavio. Mi smo prve prijeve podneli dra kabinetu Dragana Đilosa. Uh -huh. Tada još nije bila ova vlast. Svaka vlast je dužna da to... V Vesić recimo priča o nekim saglasnostima koje niko nije video i da on... Da. Ako su te saglasnosti u startu nezakonite... Zašto vas kao državu to za bilo šta obavezuje? Tako da, nedelovanje države, to je osnovno. Pa zamislite vi da imamo pred, predsednik najveće opštine u Srbiji, Šapić, gdje se na Twitteru hvali, ja znači, mislim, ja uopšte to nije jasno, i pokazuje fotografiju gdje kaže, pa moj ujak ima tamo samo ploč na Savskom nasipu u, u koretu za veliku reku i šalje fotografiju. Čovek koji je zadužen za rušenje, koji je porušio par objekata, priznaje da njegov ujak... Znači, pa mislim, ne znam šta Para treba više. Par objekata je porušeno, ali ovi ostalih 300... Da, njegov, tako je, i objekat njegovog ujeka nije porušen. Pa zar to nije, mislim, šta je onda korupcija ako ovo nije? Uh, Oliver Veljko, hvala vam mnogo što ste bili gozni na ovoga dana. Pratit ćemo i dalje sve što se bude dešavalo tu i sa protestom, ali i sa savskim nastavim pa, nasipom, što sledeći bud bude šesto. Ostanite uz novi dan.